U posljednjem kolu prve futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot sutra gostuje u Nišu gde se sastaje s ekipom Kalče. Naša ekipa je trenutno na predposljednjem mestu sa dva boda više u odnosu na posljednje plasirani Deus i Sremske Mitrovice. Da ne bi zavisili od drugih rezultata i izborili baraž za opstanak u eliti, naši futsaleri moraju da osvoje makar jedan bod. Utakmica u hali Čair počinje u 20 sati i 30 minuta. Omladinci Radničkog sutra u 23. kolu Omladinske lige Srbije igraju u Mrštanu sa ekipom Moravca. Susret počinje u 11 sati. U istom jutarnjem terminu, ali u nedelju, u Pirotu fudbalski klub Tanas Korajić dočekuju derbiju zone Jug, lidera prvenstva ekipu Dubočica iz Leskovca. Zahvaljujući dobrim rezultatima u dosadašnjem toku prvenstva, pirotski topđi u susret ulaze rasterećeno i verujemo da mogu da pobede budućeg srpskoligaša. Svoj prvenstveni meč Super B lige rukometašice Pirota igraju u ponedeljak. Gostuju u Zrenjaninu gde se sastaju sa Proleterom. Izabranice Nine Tošić su favoriti, imajući u vidu trenutno stanje na tabeli. Naravno, to treba potvrditi i na terenu. Dobra vest je da se u tim najverovatnije vraća Simona Tančić. Susret počinje u 15 sati. Takođe u ponedeljak, rukometaši Pirota u okviru prve lige Istok gostuju u Blacu, gde se sastaju sa ekipom Jastrebca. Taj meč počinju u 19 sati. Ovog vikenda u Beogradu održava se 23. dečiji šampionat Balkana u karateu. Srbiju će predstavljati i mladi as pirotskog Proletera Nikola Đorđević, koji će se takmičiti u pionirskoj konkurenciji u borbama do 30 kg.